Ovogodišnje takmičenje, koje tradicionalno organizuje osnovna škola Jovan Popović, Imam talenat, pruži publici sat kvalitetom vremena. Kikinđani su imali mogućnost da pogledaju učenike 9 osnovne škole i 12 predstavnika koji su se takmičili za nagradu najtalentovanijih. Žiri je imao tešku ulogu da odabere najbolje od najboljih, ali su nakon jednoglasnih odluka uspeli da odaberu prva tri mesta i nagradu publike i žirija. Kako komentarisala direktorica škole Jovan Popović, Dragana Radak, uvek i iznova je pravi praznik za oči i uši kada dođe vreme da se izaberu talenti. Ovo je već treća godina za redom da se ovo takmičenje održava. Već je u drugoj godini prepoznato od opštine, a ove godine je u potpunosti prošao kao projekat u delu veznom za kulturu. Tako da se mi ovim putem zahvaljujemo opštini, zahvaljujemo se pozorištu koje su nam izašli u susret da ovo veče protekne u najboljem redu. Žiriju su naši stručnjaci iz raznih oblasti, znači nalazi se Ljubica Munđa, novi profesor muzičke kulture, nalazi se njena koleginica isto profesor muzičke kulture, zatim se nalazi Vesna Bojić novinar, Dragan Vlajnić direktor radija i Gordana Bulatović, ona je prošle godine u stvari prepoznala to kao jednu opštinsku manifestaciju, ona u stvari prva podržala to kada je prešao okvir škole. Dobro urađen posao koji je žiri imao na prethodnim selekcijama izdvojio je 12 kandidata od kojih su neki komotno mogli da se predstave na većim takmičenjima. Thank you.
onda među posljednjim takmičarima pojavio se učenik osnovne škole 1. oktobar iz Bašeida Bojan Grujić, tokom čijeg nastupa je publika najvećim delom ostala bez teksta. Nakon glasanja žiri se odlučio da podeli dve utešne nagrade da bi treće mesto, diplomu i voucher bili dodeljeni plesnoj grupi Stars iz osnovne škole Jovan Popović. Drugo mesto osvojila učenica osnovne škole Feš Klara i Jelena Salka i koja je svojim raskošnim i tačnim pevačkim talentom oduševila i stariju i mlađu publiku. Prva nagrada dodeljena je apsolutnom talentu i momku koji je inače đak generacije osnovne škole 1. oktobar, treći u državi iz istorije, a kada su gitarske bravure u pitanju, sigurni smo da bi Vlatko Stefanovski zastao da ga oslušne. Bojan Grujić skromno o sebi kaže da je ljubav prema gitari došla spontano. Muzikom se bavim već negde 2 godine. Godinu i 8 mjeseci sviram onako aktivno, pošto sam bio tu po nekim ekskurzijama, letovanjima i tako to. Pre 2 godine, za novu godinu, sam dobio gitaru. Uopšte nije bilo ljubavi. Znači, pitali su me mama i tata šta hoću za novu godinu. Ja sam mislio. Teo sam gitaru, ali nisam teo njima direktno da kažem sad hoću gitaru. I onda su oni tu pogledali malo na internet, pitali hoće gitaru. Ja kažem, ajde, može gitara. Onda su mi kupili. Prvo 2 mjeseca nisam ni pipnuo, pa sam otišao na Zlatibor. I tek onda kad sam se vratio, sam krenuo. I on čovjek mi je prvo bio i pokazao mi par akorada i to je bilo sve. I on me pusti. Dođe on sljedeći čas već i kaže, joj, napredovao si. I onda sam tu kod jednog čovjeka iz Kikinde, Živojin Rešćanski. On mi je držao par časova, naučio me par solaža, Ulazak u Harem, Spoke on the Water, Makedonija od Tajma i to je to. I sve od onda pa do sad sam preko interneta sviram. Malo sam i krenuo po sluhu. Da, znači možda još u muzičku školu, planiraš da upišeš? Nisam išao, ali planiram da upišem sad muzičku kad krenem u srednju gimnaziju ovde, pa ću upisati i nižu muzičku. Inače, kao još jedna od nagrada, malom Bojanu bit će mogućnost da se na motosusretima popne na binu i da odsvira nešto iz svog repertoara, rame uz rame sa Brunom Langirom iz Atomskog Sloništa i Sedom Zeletom Lipovačem iz Divljih Jagoda.